Investicijski kompleti ili paketi zlatnih poluga odličan su način ulaganja u zlato za sve koje žele kupiti veći broj manjih proizvoda, a pritom uštedjeti novac. Zlatne poluge znatno su povoljnije u kompletima nego u pojedinačnoj ponudi. Investitor ovdje dobiva visoku razinu fleksibilnosti, što znači da u bilo kojem trenutku može unovčiti točno određenu količinu zlata, za razliku od opcije u kojoj uzima samo jednu veliku polugu. Investicijski kompleti sadrže poluge i kovanice renomiranih europskih talionica s LBMA popisa, kao što su švicarski Argor Hereus i njemački Heimerle Moele. Kompleti su sastavljeni po različitim cjenovnim rangovima, a njihove specifikacije moći ćete pročitati u nastavku.